Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 18. januar 2020. Predsjednik Srbije i Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić razgovarao je u petak s premijerkom Anom Brnabić i ministrima iz redova vladajuće stranke, kojima je najavio velike promjene u vladi, ali ih je pozvao da rade posvećeno i odgovorno, piše Blic. Vučić je najavio velike promjene u vladi, spremio je ministre na ono što slijedi, ali je zahtevao punu posvećenost i odgovornost. Rekao je da bez obzira na sve predstojeće promjene, svi članovi vlade moraju da rade punom parom sve dok su na funkcijama, rekao je za list Izvor iz vrha Srpske napredne stranke. Novi zakon o vojsci Srbije obezbeđuje da vojska bude efikasnije organizovana u skladu sa okolnostima i okruženjem, a izmenama je predviđeno i vraćanje starih imena pojedinim brigadama, izjavio je danas ministar odbrane Aleksandar Vulin. Ministar Vulin je objasnio da nove okolnosti podrazumevaju drugačiju organizaciju vojske u odnosu na nekadašnju. Prva brigada koja pokriva ravničarski deo, prvenstveno Vojvodinu, i četvrta koja se nalazi u brdima, ima isti raspored jedinica vojnika, istu tehniku, što prosto nije dobro, rekao je Vulin za RTS. Poreska policija podnela je javnom tužilaštvu u Beogradu krivične prijave protiv dve osobe iz Beograda koje su osumnjičene da su prometom robe stranog porekla utajile oko 22 miliona dinara. Osumnjičeni su 3 godine prodavali obuću preko Instagrama, a isporučivali i naplaćivali preko kurirske službe. Prihod od neregistrovane delatnosti nisu prijavili i nisu uplatili porez. Tatjana Matić, državna sekretarka u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija, navela je gostujući u jutarnjem dnevniku RTS-a da su prodaja falsifikovane robe i pecanje najčešći način prevare. Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova sinoć je održalo sastanak prvi u ovoj godini. Na dnevnom redu je bilo sumiranje prošlogodišnjeg grada u susret godišnjoj skupštini, ali i aktuelni problemi članova i rukovodstva. Osnovni ciljevi jesu pomoć i podrška ratnim vojnim invalidima, kao i njihovim porodicama u saradnji sa opštinom Stara Pazova uz podršku predsjednika Đorđa Radinovića. Udruženje koje je osnovano 1992. godine trenutno broji blizu 3.500 članova. Na mnogim rekama i jezerima širom Srbije na bogojavljenje tradicionalno se pliva za časni krst. Ova drevna tradicija biće održana po 6. put i u Podunavlju. Okupljanje vernika predviđeno je za 11.30 ispred hrama u Starim Banovcima, gde će se formirati litija koja će plivače ispratiti do plaže Venecija. Pre toga prethodit će liturgija u hramu Svetog Oca Nikolaja u Starim Banovcima sa početkom od 9.30, a u ostalim podunavskim hramovima sa početkom u 9 časova. Od 33 plivača sa teritorije Staropazovačke opštine ove godine će učestvovati i 5 devojaka. Organizatori manifestacije su hramovi iz Podunavlja, mesne zajednice Stari i Novi Banovci, turistička organizacija opštine Stara Pazova i konjički klub Balta iz Starih Banovaca, a pokrovitelj opština Stara Pazova. S obzirom na to da je sutra nedelja, očekuje se i veliki broj posetilaca. Crveni krst opštine Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje u nedelju redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Novoj Pazovi. Svi oni koji žele da daruju krv mogu to učiniti u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava od 8 do 13 časova. Biće to druga akcija u ovoj godini. Podsjećamo da je prva održana prošle nedelje u Novim Banovcima. Imala je odličan odziv i krv je dalo 49 građana. Sljedeće subote akcija se planira u Staroj Pazovi. Srpska pravoslavna crkva i pravoslavni vernici danas slave Krstovdan kao uspomenu na prve hrišćane, katihumene ili oglašene, koji su primili veru na samom početku hrišćanske propovedi. Praznik se vezuje za svetkovanje bogojavljenja, praznika krštenja Isusa Hrista, kao i za dan posvećen svetom Jovanu Krstitelju koji ga je krstio u reci Jordanu.
U 14. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkaši jedinstva u nedelju od 19 časova na svom terenu ugostiće ekipu Ribnice iz Kraljeva. Biće ovo derbi začelja jer su odbojkaši jedinstva trenutno poslednji, a Ribnica pretposlednja na tabeli, te bi ovaj susret u mnogome mogao da odluči borbu za opstanak. Iz tabora jedinstva pozivaju ljubitelje odbojke da dođu sutra u halu u ulici Branka Radičevića i podrže ih u utakmici protiv ekipe iz Kraljeva. Sutra umereno do potpuno oblačno i u većem delu suvo, samo ponegde na zapadu i jugu provejavanje slabog snega. Vetar slab i umeren jugoistočni u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od minus 5 do minus 1, najviša dnevna od 1 do 4 stepena. U ponedeljak umereno do potpuno oblačno i u većem delu suvo, samo ponegde na zapadu i jugu provejavanje slabog snega. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji i doviđenja.